NATO će zadržati predstavništvo u Crnom moru bez obzira na stav Rusije, o čemu je u intervju u gruzijskom Prvom kanalu saopštio specijalni predstavnik generalnog sekretara Alijanse za Južni Kavkaz i Centralnu Aziju James Apaturaj. Prema rečima Apaturaja, Velika Britanija je predala informacije NATO-u o incidentu sa razaračem. NATO ima čvrst stav kada se tiče slobode plovidbe i da je Krim Ukrajina, a ne Rusija. Za vreme ovog incidenta saveznici iz NATO-a su pokazali čvrstinu u odbrani principa koje sam nabrojao. Rusija treba da shvati da se saveznici iz NATO-a ne povlače kada se govori o ovom pitanju, izjavio je on. Prema rečima predstavnika Alijanse, NATO će ostaviti svoje predstavnike u Crnom moru za podršku saveznika i partnera. Tešće sarađujemo sa Gruzijom i Ukrajinom u planu političkih konsultacija i razmene informacija, dodao je Apaturaj. Podsetimo, britanski razarač Defender je 23. juna ušao 3 km u teritorijalno more i prešao rusku granicu u području rta Fiolent na Krimu. Ruski brod je spalio hice upozorenja, a avion Su-24M je izveo upozoravajuće bombardovanje u pravcu kretanja broda. Britansko ministarstvo odbrane i vladin kabinet tvrde da nije pucano na razarač te da se nije nalazio u ruskim teritorijalnim vodama.